gospodine Đorđeviću, druge godine zaredom, evo, kompanija Marmil organizuje akciju, humanitarnu akciju pod nazivom Korpa solidarnosti. Kako je akcija i ove godine zamišljena? Tako je, kompanija Marmil i ove godine u saradnji sa Crvenim krstom Pirot organizuje akciju Korpa solidarnosti. Akcija se održa u supermarketu kod pijace od 23. do 28. aprila. Tako da svi kupci dobre volje mogu na tačno obeleženo mesto u supermarketu dostave proizvodi, na taj način pomognu onima kojima je pomoć najpotrebnija. Svi proizvodi koji se prikupe tokom akcije bit će prosleđeni Crvenom krstu Pirot, koji će sve te proizvode kasnije proslediti višečlanim porodicama u stanju socijalne potrebe na teritoriji opštine Pirot. Za sada, kako se akcija odvija? Za sada akcija ide dobro, nadamo se da će narednih dana, kada budu i veće gužve, da bude uspešnije. Tako da pozivam, kažem ponovo, sve kupce. Prošle godine je akcija organizovana uspešno, da se i ove godine jave i da našim sugrađanima, kojima to najpotrebnije, pomognemo i ulepšemo im praznike.